Hvala lijepo. Članak 238, kolegica Selak kaže nešto o razotkrivanju. Pa ako je netko nekoga razotkrio proteklim danima, bio je to jedan od spomenutih redatelja u jednoj emisiji koji je razotkrio ove zovine mališane ovdje u sabornici na način da je samo jednom rečenicom jasno rekao što je to politika koju provodi MOST. Rekao je